Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه ثم أما بعد. Mi smo kod našeg zadnjeg predavanja došli i stali gdje? 84. ajet. Sada se četvrti ajet je uzvišen, Allah azuđer kaže وَإِذَا حَذَا مِنْ سَاكَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ فُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. I kada smo od vas ugovor uzeli da krv jedni drugima nećete prolijevati i da jedni druge iz zemlje vaše nećete izgoniti i vi ste priznali da je tako svjedoci ste. I kada smo od vas zavjet uzeli ugovor, koji je to ugovor? Smo govorili prošlo malo, to tako. Ne imamo različita mišljenja uvijek s tim, a kazali smo da je najispravnije mišljenje da je to ugovor koji? Znači da će Allaha iskreno obožavati, da će samo njemu pokorni biti i taj ugovor je uzet od njihovih poslanika, odnosno ono što je došlo na jezicima njihovih poslanika, što im je znači dostavljeno. Da nećete, ovdje se kaže, da nećete sami svoju krv prolivati. Tako da će ruhajati. Mi smo prebili da nećete jedni drugima, je li tako? To je tumačenje. Jer kod nas je Kur'an, zato se kaže šta? Prijevod značenja Kur'ana. Pa je kod nas prijevod u mnogo slučajeva došao u značenju i lakše ga tako shvatiš i razumiš. Znači, isključena je ta dvosmislenost koja mogla biti u ajetu. Ovdje se kaže da nećete šta jedni, da nećete sami sebe ubijati. Kako sami sebe ubijati? Da nećete se jedni protiv drugih boriti. To je sami ubijanje između sebe. Ili da nećete ubijati druge ljude, pa ćete onda izazvati njihov gnjev protiv sebe, pa će oni vas ubijati. Pa ispada kao da ti sa šta sam sebe ubio, tako? Zar nije došlo u hadisu kod Buharije, kod muslima, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, kaže, od najvećih grijeha jeste da čovjek proklinje svoje roditelje. Kaže, ono prosim, kako da vidim to pojmljivo da čovjek sam proklinje svoje roditelje, kaže proklinje roditelje drugog čovjeka, pa ovaj prokune njegove roditelje, pa ispade da je on sam šta? Prokleo svoje roditelje zato što je to uzročio. Na isti način se odnosi šta je ovdje. Uzvišeni Allah kaže وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدَعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Nemojte, kaže, vrijeđati one koji oni dove i mole mimo Allaha, pa će oni, kaže, iz svoga neznanja Allaha vrijeđati. Ti uvrijediš njim njegovog kipa, a on uvrijedi koga? Uzvišenog Allaha. Pa ispadne kao da je čovjek to uzročio. Ne, kao da je, već je on to uzročio. A tako? Ako možeš dokazati logičkim dokazima, nije bitno šerijatskim, nešto, ali bez vrijeđanja, bez uvreda. Jer te uvrede znači su šta? Te uvrede mogu uzročiti, znači da bude i negativan, da bude i negativan, jel, rezultat. Pa je rekao uzvišeni Allah i nemojte jedni druge ubijati. Nemojte jedni druge ubijati. Kaže svevišnji Allah za ođel, evo jel bi se kom šijan ojuzika ba'dakum ba'se ba'd. Ili da vas on razno razne stranke i partije i skupine grupacije podijeli, kaže pa da osjetite nakon toga silu jedni drugih. Kaže Imam Kurtubi, rahimahullahu ta'ala, kaže ovo sve što je zabranjeno, kaže Benu Israilu,
bilo kaj, to je zabranjeno i nama. Jer ovo što je njima zabranjeno, to isto zabranjeno nama. A kaže, sve nam se ovo desilo, kaže, mi smo Allahu i Allahu se vraćamo. U 7. hidžreskom stoljeću sve je to već bilo, što je njima bilo, dešavalo se, održavalo i nama. Potvrdi mama Kurtovi. Došlo je u hadisu, koga je zabilježio imam Tirmizi, imam Ibn Mađe, Nesai, sa lancem za koga kaže imam Enovi, šejh al-Islam ibn Tejmije, da je vjerodostojan. Da je poslanik sam rekao, Allaha sam dovio i volio tri stvari. Dvije mi je uslišao, a jedno mi nije primio. Kaže, molio sam ga da moj umet ne bude uništen onim čime su uništeni priješnji umeti. Nepogode razno razne, vremenske i tako dalje. Poplave, epidemije i slično tome. Kaže, pa mi je prihvatio moju dovu, uslišao. I molio sam ga, kaže, da mi kaže, moj umet ne uništi neprijatelj njegov, da se ujedini pa da ih, jel tako, zbrišu s lica zemlje, kaže, pa mi je i to udovoljio. I kaže, dovio sam mu da moj umet ne podijeli u stranke i partije, jel tako, pa da se onda oni međusobno zabave jedni drugima, kaže, pa mi to nije uslišao. Pa je to ostalo vezano, a za našu šta? Svijest i našu vjeru. Pa znajte, kada jedni drugi budemo ubijeli, jedni drugi budemo izgonili iz njihovih zavičaja i budemo neprijatelji jedni prema drugima, da bolje ne zaslužujemo. Takvi smo, bolje ne zaslužujemo. I do tog stepena kad dođe umet, on je u opasnosti. Hvala Allah, nije došao. Alhamdulillah, molim Allaha da ne dođe. Međutim, ako dođe, ne zaslužujemo ništa drugo. Nego da sami sebe svojim rukama kažnjamo. Zato što smo se okrenuli od Allahovih uputa i okrenuli se, znači, od njegovih naredbi i činimo ono što je zabranjeno. Pa da jedni druge ubijate. Neki učenjaci, kao Ibn Huwejz Mendad, kaže, malikijski učenjak, kaže, a ovo se može odnositi i da jedni drugi ubijate u stvarnosti, da sami sebe ubijate u stvarnosti, da čovjek samog sebe šta? Ubije. Kao šta rekao što čini neki indici, što sami sebe ubija, moda je negdje da sami sebe ubiju, tako. Oni što se dešavaju i boje se čega nastupa. Sudnjeg dana. Ovo kaže Ibn Huwejz Mendad da su indici to rade. A za Japan ne znam šta je bilo. Možda su oni tamo negdje znali, neki da su čekali sudnji dan, što su više sami su ubijeti, što su ići rade. Nije bitno. Neki dan se žena ubila. Mladenci, 4 mjeseca živjeli u braku, lekari obodvojili. I bilo je neka kakva proslava, eto nešto njihovo bilo, bračno, šta je bilo, da li je bilo puna 4 mjeseca od braka, šta je već bilo. I on nije mogao doći, on je bio na smjeni. Dežurni ne pita, šef klinike ne pita za napunjeno 4 mjeseca. Pa je ona uzela, tamo na Skype već kako je, Facebooka, kako je već, prenosila njemu, kaže, gledaj. Samu sebe prerezala sebi vene, a ona je doktorica. I objesila se, a on gleda, tamo sjedi on, znači, u bolnici, on gleda, jel je predstav, kako se žena, zato što nije mogao doći, šta? Da proslavi, da presjeće on tortu svojom rukom. I ona je spremna sebe ubijeti. Možete zamisliti, kad sebe čovjek dovede do tog stadija, a nosi muslimansko ime. Wallahi, da ti cijelu porodicu da Allah uzme, nemaš pravo sebi život uzeti. Zbog tako mizerne stvari da čovjek sebi život uzme, možete samo kazati, hvala Allahu na blagodati razuma. Prije vjeri, na blagodati razuma. Pa kaže Ibn Huwejz Mendad, kaže, oni su sami sebe ubijali, sami sebe živote uzimali, pa kaže, može, postoji mogućnost da je to zabranjeno čime? Da je to zabranjeno ajetom. Da je to zabranjeno, ili? Ajetom. Jer čovjek može ponekad samom sebi nanijeti zlo. Prenosi, ovdje autor spomenuo, Imam Kurtubi je spomenuo predanje, da je došao ashab koji zvao Osman, da je došao kod poslanika, odnosno rekao je, kazao on još njegova družina kazali, kažu, mi ćemo obući odjeću isposnika i odnosno u pustinju živjeti. Na sunce. Odnosno na sunce, sjećemo na suncu.
I ovaj, nećemo jesti meso, nećemo prilaziti ženama, nećemo prekidati namaz, radit ćemo to, to, to. Pa je onda nakon toga poslanik sa Osmanom, kada je to čuo, otišao kući kod Osmana. I kaže, našao je zatekao njegovu suprugu, kaže, ima li Osmana? Kaže, nije kuća Lopoznika. Kaže, do mene je doprla vijest tako i tako, da on govori to i to i to. A ona nije htjela da oda muža, a nije htjela da bude neposlušna, odnosno da ne prizna kome. Poslaniku sa Osmanom. Pa kaže, Allahu poslaniče, ako je, kaže, to tako do tebe došlo, onda je vjerovatno tako. Znači, ona je tu našla nekako šta? Sredinu, razumna žena. Kaže, Allahu poslaniče, onda je tako. Kaže, recimo, kaže, napusta moj sunnet, ja sam, kaže, takav i takav, ja sam najbogobojazniji, najpobožniji, a kaže, ja prilazim i ženama, jedem i meso, postim i ne postim, klanjam i odmaram, kaže, pa ko ostavi moj sunnet, ne pripada meni. Pa je nakon toga, kada je to prenijela Osmanu, on je odustao od toga. Ovako je spomenuo autor ovaj rivajet, ja ovaj rivajet nisam u ovoj formi mogao naći, ovaj, što ne znači da nema. Ali je došlo kod Buharije, došlo je u stvari kod Ebu Davuda, je došla zabilježena ova predaja, da je Osman bio jedan od otih koji su to kazali. Osman ibn Affan, onda je bio jedan od otih. A nema spominjanja pustinje, znači pustinje, oblačenja, odjeće ispustinjstva i tako dalje. A protivno je došao rivajet kod imama Ebu Davuda, je došao u njegovom sunanu, znači, vjerodostojno, znači, došlo je predanje. U svakom slučaju, ovaj poslanik je sasvim zabranio da čine ono što će im šta? Što će im štetiti. Ono znači što će im, jeli, štetiti. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal, i ovaj hadis došao naravno kod Buharije u Sahihu od Enesa ibn Malika, u jednoj drugoj formi, znači nije forma u kojoj je spomenuo autor. Potom kaže svevišnji stvoritelj azza wa jal u 86. ajetu, kaže ثُمَّ أَنْتُمْ هَا أُولَاءِ تَقْتُلُونَ أَنْفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِنْكُمْ مِنْ دِيَارِهِمْ تَظَاهَرُونَ عَلَيْهِمْ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَيَأْتُوكُمْ مُسَارَةً تُفَادُوهُمْ وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ إِخْرَاجُهُمْ أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَى أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ أُولَئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Kaže, nakon što je došla ova zabrana, kaže mu, ipak vi jedni druge ubijate i pojedine od vas iz zavičaja njihovog izgonite, pomažući jedan drugom protiv njih, čineći grijeh i nasilje, a ako vam kao sužnji, kao zarobljenici dođu, kaže, vi otkupljujete, a zabranjeno je da ih izgonite. Kako to da jedan dio drugi vjerujete, a u drugi ne vjerujete ili ga odbacujete? A onoga ko od vas tako bude postupao, stići će na ovom svijetu poniženja, na sudnjem danu, bit će stavljen na muke najteže, a Allah dobro motri na ono što radite. To su oni koji su prodali ahiret za dunjaluk, zato im se kazna neće olakšati, niti će im niko u pomoć pritići. Ovo su dva ajeta koja je zajednički spomenuo autor, znači, a zato što se tiču, znači, jedne cjeline. Summa entum ha ulai taqtuluna anfusakum, potom ste vi ti koji ubijate jedni druge. Ubijate jedni druge, ovako je došlo, kao da ne osjeti. Ubija jedni, kao što je situacija danas. Čovjek dođe, uđe u porodicu, vidi i žene, i djecu, i starce, sve poubija, i onda je sprema da se nakon toga selfie uslika i da to negdje postaje. Znači, dođe do, toliko duša bude prljava kod čovjeka da može ubiti nekoga i ne zna to ni prik, nego se hvali time. Ili postavi onoga mejta koga je ubio, ubijenog čovjeka, i onda urinira po njegovoj glavi. I to se slika i to se prezentuje. Kao da je učinio nekakvu veliku, ono čega se razume, kao tako stidi, drugi se time ponose. Kaže, ubijate jedni drugi, tako, bez ikakvog pravilnika, bez ičega, samo je bitno da ubije drugoga i jeli, time se jeli, naslađuje. Ovi ajeti su objavljeni Benu Israilu, odnosno zbog Benu Israila, ovi ajeti su objavljeni poslaniku, tako,
ali nam govore o Benu Israilu šta su činili. Jer oni su Benu, od Benu Israila smo imali tri plemena gdje? U Medini. Imali smo Benu Nadir, Benu Hajnuka i Benu Kurejza. Tri smo imali skupine i oni su jedni protiv drugih stalno nešto kavgali. Pa se neko od njih se sprijateljio sa Eusom, drugi sa Hazređom, pa onda između toga, pa se ubijaju, pa jedni druge iz zavičaja izgone, pa... A kaže, to vam je zabranjeno da to činite. Pa onda kada dođu, kada ih zarobite, onda ih otkupljujete. Pa su sve to činili, a kažu, efe tu'minune bi ba'dil kitab, zar vjerujete u jedan dio knjige? U koji dio knjige? Tevrat. U Tevratu se kaže la taktul wala teštehi bejte ehik. Nemoj, kaže, ubiti i nemoj poželjeti kuću svoga brata. Nemoj ga ubiti, nemoj ga izavičaja. Šta je istina da bi se nastanio u njegovom stanu, njegove kuće, tako? Tako je došlo u Tevratu, tako? Pa je, i došlo je, kaže se, i da etejte hake memluken fe ahrič humir rikle. Kaže, a kada nađeš svoga brata da je zarobljen, onda ga oslobodi propst. Je li tako? Principi su jedni. I u Kur'anu i Tevratu. Osnovni principi su jedni. Jer nikada ubistvo ne može biti bespravno ubistvo, nikada ne može biti pohvalno. Kao što laž nikada ne može biti pohvalna, ni krađa ne može biti pohvalna, ni prevara može biti pohvalna. To su, znači, fiksni propisi i standardi koji se ne mogu se promijeniti propisi samo u smislu tako obredoslovlja i slično tome. Kaže, za vi vjerujete u jedan dio knjige, a u drugi ne vjerujete. Pa uzvišeni Allah nije ukorio zato što su vjerovali u jedan dio knjige, nego zato što je postojala kontradiktornost. Jedan put vjeruješ, pa onda ne vjeruješ. Jedan put radiš shodno te vratu, a to je da otkupljuješ koga. Oslobodiš sužnja i zarobljenika, a sutradar ga opet napadaš pa ga zarobiš. A to ti je zabranjeno. Pa si jedan put činio ovako, jedan put po jedan dio knjige vjeruješ, a u drugi šta? Radiš shodno jednom značenju, a nećeš, znači, da postupaš shodno suprotno načinu. Pa su spojili tako, znači, vjerovanje i nevjerovanje u jednom, znači, kontekstu. Poslanik Salosan kaže u hadisu, kaže, sibabun muslimi fusuk. U okitaluhu kufr. Vrijeđanje muslimana, kaže, to je grijeh. Fisk. A kaže, njegovo ubistvo je kufr. Pa je to, znači, isti su, jeli, principi. Pa je kod njih bilo, znači, zabranjeno, ali oni su to radili, znači, sodno da udovolje, tako, svojim strastima, a time se stekli od dunjaluka. Sada radi dunjaluka. Radi čisto dunjalučke, znači, koristi. Kaže, imam Kurtubi, tako mi Allaha, kaže, sve ovo što su oni činili, kaže, i mi činili. 671. godine je umro imam Kurtubi, kaže, sve što su oni činili, kaže, i mi, kaže, činimo, kaže, ujedinjujemo se, kaže, jedni protiv drugi, ne samo to, kaže, već sa, kaže, nevjernicima, borimo se, kaže, protiv muslimana, i kaže, sve propise koji se tiču mušrika, kaže, spuštamo na te muslimane protiv koji smo se borili. Zato što se nismo muslimani, se mogu, jel tako, može doći do borbe među muslimanima. Ali nije ni jedna skupina zbog te same puke borbe postala, jel tako, mušrička i da se propisi koji se tiču mušrika spustuju na te ljude, na muslimane. Međutim, kažem, mi smo to sve uradili. Pogledajte kada fitneti nastupe, znači kako idu i kako je često, kako je teško očistiti dunjalog od fitneta i nereda, a fitneti nered može napraviti jedan čovjek. Jedan čovjek može doći da iziđe negdje i stane, tako, vi ste vidjeli onoga dječaka bio što je počeo rkati u sratu Siriji zbog njega. On je došao, pisao tamo nešto protiv vlade, nekakve ispise i tako dalje. I zbog toga je, to je bio osnovni povod da se te spokrenuo. I da pola miliona ljudi pogleda. Fitna kad kreni, ona se ne može zaustaviti. I zato se fitna treba u korijenu sasjeći da je nema. Kaže imam Kurtobi da je govorio Ibn Huvejz Mendad. Ibn Huvejz Mendad je malikijski učenjak. Nema o njemu puno, o njegovoj historiji, nije spomenuto nešto puno, osim što se navodi da je, on je, iako je malikijski učenjak, često je govorio suprotno imamu Maliku.
Pa su zato neki islamski učinjaci, on je od učinjaka četvrtog hidžrijskog stoljeća. Onda su neki učinjaci su ga onako, muški su ga opravili. Poput Ibn Abdel Bera i poput Kadije Jada i drugi. Znači, možda su i pretjerali u tom, znači u pogredi njemu, zbog toga što je govorio suprotno imamu Maliku, ima jedan tefsir u jednom tomu koji je, znači, koji je štampan. Kaže, ovaj ajet, kaže, obavezuje nas na oslobođenje robova. Mi smo, kaže, dužni da oslobođamo robove i, kaže, na to ukazuju, kaže, i hadisi poslanika, sa osrme, i konsensus učenjaka. Zabilježio je imam Buhari u svome sahihu od Ebu Musa al-Ešari, da je poslanik, sa osrme, rekao, kaže, fekul ani, mu'at'im al-dža'i', kaže, oslobodite roba i nahranite gladnog, mu'at'im al-dža'i', wa kaže, mu'udu al-marid, i obiđite bolesnog. Pa kaže, oslobodite roba. Oslobodite, je li roba? Kaže, Iz ibn Abdel Salam, on je umro 660. hidžreske godine, veliki učenjak, kaže, rahimehullahu ta'ala, oslobađanje muslimana robstva je, kaže, od najboljih ibadeta. Da oslobodiš čovjeka robstva. I tako spominjem te ime u svojim fetvama, da je to od najvećih vađiba, i to spominje Ebu Bekr al-Džassas, hanefijski učenjak u svome djelu Ahkamul Kur'an, da je to obaveza naša, a jedan dio učenjaka kaže, to je poznato kod ambelijskih učenjaka i neki malikijski, da se može čak i zekijat dati za oslobođenje roba. Znači, neprijatelj zarobio roba, traži za njega. Zarobio roba, zarobio muslimana, traži za njega 100, 200, 300 milion. Nemamo para mi, može se dati zekijata iz Bejtul Mala. I to je dužnost muslimana, muslimanskog Bejtul Mala, ako ima, da oslobodi koga? Roba. Ako nema, onda je to kolektivna obaveza muslimana. Znači, da ne bude nigdje čovjek koji je zarobljen, a da se ne oslobodi. Jes. To bi bilo nešto ukratko o ovom ajetu, to jeste o 86. ajetu. Allah, ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam. Allah.